ovako, nemoj. Svim došli, a došli ovako snimat. Broj 4, Nikola Jovanović. Broj 7, Ana Karina. Broj 8, Sama Isidović. Broj 9, Andrija Bjelogolja. Broj 10, Ana Karinović. Broj 11, Agnike Šatim Kulić. Broj 13, Karlo Živović. Broj 16, Sane Kulić. Broj 20, Isane Sveš. I broj 24, Ome Kadić. Ete i Kulije Bežak Zajnović. A sada vas pozivam da odmah je ovo da bude. Nije. Ja guram tuđe, pa ti... Poštovani gledalci, ljubitelji rukometa, srdačno vas pozdravljamo iz sportske dvorane Borik. U kojoj očekujemo početak prvenstvenog meča šestog kola Premier Lige BiH između Borca i ekipe Kaknja. Na početku evo i sastava timova za domaće, dakle igrači u plavim dresovima. Tu je sa brojem 1 Arman Beširević, 7 je Vladan Đurđević, 8 Duško Hercegovac, 10 Goran Daničić, 11 Srđan Mijatović, 12. Bojan Ljubišić, 13. Arsenije Bubić, 14. Slađan Subotić, 15. Miloš Nježić, 19. Nebojša Jovanović, 22. Armin Marić, 25. Kapiten Đorđe Ćelić, 26. Dejan Šešić, 31. Marko Čeranić, 36. Dejan Lučanin i sa vremenom 95. Marko Tomnenović. Za goste iz Kaknja, broj 1 Emin Tukulić, 3 je Edin Sinanović, 4 Nikola Jovanović, sa brojem 7 Adnan Bevrnja, 8 Sandin Hasimović, 9 Admir Bjelopoljak, 10 Amar Anitović, 11 kapiten Admir Purić, 13 Davor Živanić, 16 Samir Lilić, 23 Samir Zvekić i 24 Omer Hadžić. Utakmicu sude arbitri iz Ljubuškog, Žarko Hrstić i Ante Rašić. Delegat je Amor Alibegović iz Tuzle. Osim ovog susreta u ovoj rundi sastaju se Derventa i Viđač, Maglaj dočekuje Slaviju, u Mostaru derbi Zrinski Bogošća, u Sarajevu Bosna Konjuk, Goražde dočekuje Bosnu iz Visokog, dok je u ovom kolu slobodna ekipa Dobojske Sloge. Inače, u oči ovog kola na tabeli vodi Viđač, iz pet utakmica ima 15 bodova, a po 3 boda manje na drugom i trećem mjestu imaju Bogošća i Borac, s tim što Banja Lučani imaju meč manje, s obzirom da su u prvom kolu bili slobodni. U svakom slučaju treba reći da je ovdje Borac favorit i treba očekivati novu pobjedu, ali naravno sve to treba dokazati na terenu. Vidimo i startne postave kod Borca, naravno na golu sa brojem 12 Bojan Ljubišić, tu je
za brojem 10 Goran Danočić, 31 Marko Čerović, 11 Đan Jatović, potorku je sa brojem 7, odnosno sa brojem 8 Duško Hercegovac, kapitelj Đoli Čević nosi broj 25 i sa brojem 15 na desnom krilu bit će Miloš Nježić. Na drugoj strani, kod gostiju, na golu sa brojem 16 je Samir Ljunić, kuću sa brojem 11 Adil Kulić, 13 je Gabor Živanić, 23 je Samir Zvekić, prvi napad imaju gosti, u igri je i sa brojem 4 Nikola Jovanović, na desnom krilu sa brojem 3 Edin Sinanović i sa brojem 9 Admir Bjelopoljak, koji sada ima loptu. Dobro je to sada bila kombinacija u gostiju. Sa brojem 13, Davor Čumović vodi gosti sa 1-0 i ovo i prvog napada Banja Lučana u večerašnjem susretu. Ježić jedna izmjena, Dejan Učanin je u igri tu sada u napadu, a na klupi je Đorđe Ćelić. Evo Učanina. Mijatović, Čeranić, Mijatović, Učanin, sada Daničić, Jovanović je napravio prekršaj nad Unčaninom, deveterac izveo Hercegovac. Daničić, prvi njegov pogodak, poravnanje rezultata 1-1. Ide sada novi napad gostiju, tamo kombinacija sa brojem 4, sada sa loptom bio Jovanović koji ponovo dobija loptu, a Bjelopoljak je Jovanović. Mijatović tamo kralja loptu, igrač sa brojem 11 je Kuriću, kapitenu tima, ali napravio je prekršaj. Evo Kurića, Kurić je silovito, neprecizno, bit će lopta za Gomana Ljubišića. Rekao sam dakle da je borac odigrao 4 meča, zabilježio se 4 pobjede, na drugoj strani Kakanj je odigrao 5 utakmica, ima jednu pobjedu, jedan remi i 3 poraza, o tome ćemo nešto kasnije. Da ispratimo sada drugi napad borca u dosadašnjem dijelu susreta, kombinuju Daničić i Mijatović, sada Unčanin, lijepo ovamo vratio za Nježića, međutim nije uspio da se upiše u strijelce, prva odbrana Samira Ljunića, ostaje 1-1 u trećem minutu prvog poluvremena. Kurić, Jovanović, ponovo Jovanović, hoće li sada šutirati? Biće prekršaj, da vidimo, već žuti karton za domaćeg igrača sa brojem 11, Srđan Mijatović. Zekić izvodi ovaj deveterac, Kurić. Što je sada nad Jovanovićem. Novi deveterac za goste, Kurić, Jovanović, ponovo Kurić, vidimo hoće li šutirati, ne, ipak je to bila asistencija, tamo čini mi se za igrača sa brojem 9, to je Admir Bjelopoljak, evo Kurića, Jovanović, dobro ga tamo prati Ćelić koji je napravio prekršaj. Jovanović je pogodio prečku, ko će prije do lopte, da vidimo da ko je posljednji igrao Nježić. Brzo su to gosti izveli i ponovo sada završava gosti ovu akciju preko Zvrtića, ali odmah na drugoj strani to Goran Daničić vraća rezultat na 2-2. I jedni i drugi igraju dosta brzo, bar je to bio slučaj u prethodnim mečevima i nema sumnje da ćemo to i večeras posmatrati. Jovanović, Kurić, ponovo kapiten gostiju ima loptu, sada Jovanović. Evo sada Jovanovića, šutira i pogađa za novo vojstvo gostiju. Sada je 3-2 za Kakanje.
Imali su Valjaočani imali problema i na premijeri ovdje protiv Maglaja, ali na kraju su sve to riješili u svojoj korist i stigli do ubjedljivog triumfa od 34-19. Daničić, Lunčanin. Sve sam to završava, Dejan Lunčanin za još jedno izjednačenje, 3-3 sada. Prekršaj napravljen nad Zvekićem, dosuđen deveterac, Jovanović, pa Bjelopoljak, Kurić vraća loptu za Jovanovića, pa Bjelopoljak, sada je Sinanović zakratko bio sa loptom. Ponovo da vidimo, ovo je bilo, čini mi se, i pogrešno vođenje lopte, na kraju ipak i dalje će biti napad za goste. Jovanović, odmah je tu na njega izašao Mijatović. Kurić. Vidimo, može li tu, ne može ništa da učini Živanić. Ljubišić je to obranio i sada brza kontra, međutim griješi sada Daničić. Imao tu namjeru odmah ovamo na desnom krilu da proigra Nježića, koji nije došao do piloti. Evo, novi napada za Kakanje. Hoće li sada Jurišića daniti, već je druga njegova odbrana, sada Zvekić postiže svoj drugi pogodak, ali vidjeli ste da se Jurišić odranio, Živanić u šuti, sada 4-3 vodi kako Daničić. Daničić prema Unčaninu, ponovo Daničić, Mijatović. Kombinacija banjočkih rukometaša, sada je Mijatović šutirao, međutim Linić je to odbranio, druga njegova intervencija. I sada Kakan ima priliku da ode na plus 2, da vidimo hoće li to iskoristiti, međutim Ljubišić je na visini zadatka, Živanić nije uspio da ga savlada, da vidimo žuti sada karton za jednog igrača gostujućeg tima, mislim da je u pitanju sa brojem 9, da, upravo tako, to je Adir Bjelopoljak, on odlazi na klupu, a u igri je sa brojem 8 Sandin Hasibović. Mijatović za Daničića, ovaj ostavlja loptu Unčaninu. Mijatović, Unčanin. Poželi borac do poravnanja rezultata, to ćemo uskoro saznati. Lunčanin, Daničić, Mijatović, ponovo nema pogotka, opet je bio na visini zadatka, gostujući čuvar mreže, Lilić, treća odrana, ali evo sada i prvog sedmjerca u dosadašnjem dijelu susreta. Nježić je na liniji od 7 metara, da vidimo ko će biti uspješniji, naravno to je Miloš Nježić, postupno prvi pogodak za novo poravnanje, 4-4. Kurić, Jovanović, a Bjelopoljak za Jovanovića. Vidimo, mogu li se domaći odraniti Jovanović, ali tu su bili Nježić i Ćelić. I žuti karton je dobio Nježić. Jovanović za kapitena Kurića. Bjelopoljak, Jovanović. Ponovo ovamo. Ne uspjeva Živanić, ali zasuđen je sada sedmjerac na drugoj strani, ali bit će i isključenje za Duška Hercegovca. Prvo je njegovo isključenje, eto u 9. minutu domaći ostaju s igrače manje, a da vidimo, mislim da će ovaj sedmjerac izvesti Kurić, na golu je Ljubišić. Može li sada golman domaći da odbrani ovaj udarac? Ne može, ipak bio je precizan Admir Kurić u jedno i njegov prvi pogodak u dosadašnjem dijelu utakmice. Za sada, dakle, gosti su stavno u vojstvu, Borovski Čuži, Daničić,
Čeranić. Lopta za Mijatovića, pa Daničić. Mijatović za Ćelića i ova je... za novo izjednačenje 5-5. Sjajna sada tamo odbrana Čeranića. Hoće li doći do te lopte? Ne, ipak ništa od kontranapada domaćih tima. Ali sada Mijatović je presekao akciju u gostu. Ćelić za Mijatovića. Prilika da borac povede. Hoće li postići pobedu? Neće. Nevjerovatno kakva je sada odbrana Samira Lilića. Četvrta njegova uspješna intervencija. Ali je zato na drugoj strani Davor Živanić postiže svoj drugi pogodak. Novo vojstvo gostiju sada je 6-5 u 11. minutu prvog polovremena utakmice 6. kola Premier Lige BiH. Mijatović još je bez pogotka. Mijatović i bit će čini mi se sedmerac. I ovaj sedmerac izvešće Miloš Nježić. Miloš puta je siguran. 6-6. Drugi gol Miloša Nježića. Jovanović, Bjelopoljak. Jovanović. Ponovo Živanić na krilu i ovog puta je pronašao put do mreže. 7-6 vodi Kakanje. Hercegovac. Borac je dakle kompletan. A Hercegovac odlazi na klupu, vraća se u igru Dejan Unčanin. Mijatović, Daničić. Mijatović ulazi lopta do Ćelića uz malo sreće. Daničić. Daničić sve sam. Ovo je njegov treći pogodak. 7-7. Kurić. Brani to Ljubišić. Brani to Ljubišić. Hoće li tamo Nježić zadržati loptu svojim rukama? Da vidimo, dosuđen je i prekršaj za banjalučki sastav. 4 odbrane za sada Bojana Ljubišića. Isto toliko ima na drugoj strani Samir Lilić. Da vidimo, oglasili su se arbitri. Da li je teren vlažan upravo tako, treba da se očisti parket ovdje u sportskoj dvorani Borik. I nakon toga bit će nastavljen susret. Jedinu pobjedu igrači Kakanja do sada su ostvarili na domaćem terenu u trećem kolu protiv Sarajevske Bosne. 44-33, a u prošloj rundi pred svojim navijačima odigrali su nerešeno sa Derventom 26-26. Nastavljen je dakle susret, napad za domaće, Mijatović, pa Unčanin, Daničić, Daničić i pogađa. 8-7 vodi Borac, prvo vojstvo Banja Lučana, četvrti pogodak Daničića i sada ponovo Ljubišić brani, peta odbrana. Zaostavio je šut igraču sa brojem 8, to je Hasibović. Sada prilika da domaći ode na plus 2, napravi neprekršaj nad Unčaninom, on je to već izveo, ali čini mi se da će tražiti arbitra da se izvede taj prekršaj ponovo. Da, Ćelić pa Daničić, Mijatović kombinuje sa Daničićem, sada Unčanin. 14. minut je prvog polovremena. Daničić za Ćelića, ali da vidimo, čini mi se Purić da je napravio prekršaj. Mijatović, Daničić, Unčanin. Unčanin i pogađa. Ovo
pogodi borac 9-7, a šta sada nije pogodio Sinanović. Malo je tu, čini mi se, intervenisao i Bojan Ljubišić. U svakom slučaju ostaje 9-7 za banjalučkog premierligaša koji ima i novi napad. Daričić, Mijatović, Unčanin. Mijatović, dobro je kombinovao sa ovim, čini mi se da, Goran Daričić, ali je dosuđen i novi sedmerac, treći po redu i ponovo će to izvesti Miloš Nježić. Dva put je za sada bio precizan, hoće li sada? Hoće! Vodio je kakav je 7-6, a sada je 10-7 za Banja Lučane. Gosti su u napadu. Purić odmah ostavlja loptu Jovanoviću. Ovo je šaljec za Bjelopoljka koji je kombinovao tamo sa Sinanovićem. Sada Purić. Jovanović. Purić. Ovog puta kapiten gostiju bio je uspješan. 10-8. Ćelić tamo ne dolazi do lopte. Pogrešili su sada domaći. Ide novi napad i Kaknja. Dobra sada kombinacija Kurića i Zvekića. Ovaj drugi postiže svoj treći pogodak za 10-9 u 16. minutu prvog polovremena utakmice 6. kola Premier lige BiH. Čeranić. Mijatović za Čeranića, nije uspio da prihvati loptu, ali arbitri iz Ljubuškog smatraju da je to deveterac. Naravno za borce. Mijatović, Daničić, Unčanin i ide lopta u mrežu. 11-9. Ne vidimo, nema pogotka, Bjelopoljka. Ide sada novi napad, Čeranić i nevjerovatno! Pa što je sada ponovo branio Lilić? Šteta. I odmah na drugoj strani uzvraća to Bjelopoljak svojim prvim pogotkom. 11-10 umjesto 12-9, sada je 11-10. Nevjerovatno, vidjeli ste kakve dvije sjajne intervencije imao Samir Lilić kada je odbranio udarce Čeraniću, a prije toga i Mijatoviću. Daničić. Biće deveterac za borac. Inače da kažemo da rukometaši Borac Semtela već u narodnom kolu biće na velikom iskušenju, ali da vidimo šta može Ćelić! Sjajni potez Ćelića, 12-10. Dakle, Banja Lučani gostuju u Ljubuškom ekipi izvođača. Nema sada pogotka Sinanovića, ostaje 12-10, 18 minuta prvog polovremena. Ide novi nalet domaćih, Daničić, Mijatović, ispala mu je lopta. Sada je napravio prekušaj nad Bjelopoljkem, Kurić, Zvekić i brani Ljubišić. Šesta odbrana Bojana Ljubišića, ali bit će nastavak akcije za goste iz Kaknja. Sinanović, Bjelopoljak, Jovanović, Kurić. Jovanović. Kurić za Jovanovića, a sada Živanić, stativa spasava sada domaće, Ćelić za Čeranića, tako je to bilo dosta sporo i sada i trenutno je Bojan pokazuje svojim igračima da malo može i smire napad. Danas žure, nema potrebe, ode sa plus 2, 12-10. Mijatović, Unčanin, Daničić, sjajno! Peti njegov pogodak. 13-10
za domaće u 19. minutu prvog polovremena. Kakan je u novom napadu. Bjelopoljak vraća loptu Jovanoviću, a ovaj Puriću. Jovanović. Purić, ima li njegovog udarca? Ima i pogađa. Treći njegov pogodak, 13-11. Armin Marić, prvi put je večeras u igri, zamijenio je Srđana Mijatovića. Daničić, evo Marića. Biće nastavak akcije za domaće. Čeranić treba da vrati loptu u polje za Armina Marića. Daničić, Unčanin. Marić, Unčanin. Hoće li ponovo Marić šutirati? Ne, prijeti pasiva napadi. Tu je veteran u redovima domaćih, Unčanin za 14-11. Sinanović, Bjelopoljak, Pakurić, Jovanović. Nije uspio tamo da prihvati loptu Zvekića, žuti karton za Marića i igrača Banovićog tima. Jovanović, Purić, Bjelo Poljak, ali tamo su bili Marić i Čeranić. Neće izveden taj deveterac. Purić. Neće novi prekršaj za goste. Purić za Sinanovića, ali brani to Ljubiši. Nova njegova uspješna intervencija. Daničić, hoće li biti ovo ponovo sedmerac? Hoće. Četvrti u 22. minutu prvog polovremena i vidimo sada će to izvesti Dejan Unčanin. Miloš Nježić je tri puta šutirao i svaki put je bio precizan. Da vidimo sada novi izlazak Unčaninu. 15-11, a pišemo peti gol Dejanu Unčaninu. Purić. Prekršaj je zaustavljen Anitović. Sada griješi Jovanović. Nije došla lopta do Purića. Daničić, Marić. Igra se brzo. Evo sada prekršaja za Borac. Vraća se kod gostiju igru Hasibović, izašao je Anitović. Daničić. Pokazuje sada tamo Marić da ne može da nastavi susret. Da li je u pitanju zadnja loža, čini se da i jeste. I evo i dobio aplauz od Ljubitelja rukometa ovdje u Sportskoj dvorani Borika. Ima po našoj proceni 500 gledalaca koliko je došlo da posmatra okršaj između dvorca i kaknja. Mijatović se dakle vratio u igru, a Marić je otišao na kupu zbog povrede. Daničić. Daničić, tiče prekršaj. I sada tamo arbitar Ante Rašić iz Kaknja pokazuje da treba da se očisti terene. I nakon toga biće nastavljen ovaj prvenstveni duel. Dobimo se dakle, Borac 4 pobjede.
Upravo su dobili Maglaj sa 34-12, onda su odigrali dva derbija u Mostaru gdje su slavili protiv Zrinjskog sa 22-21 i s tim rezultatom dobili su Boriku u Vogošću, a nedavno i Slaviju u Istočnom Sarajevu sa 35-29. Unčanin prečkuje sada, pogodio, bilo je to silovito, ali tamo Mijatović i Daničić dolaze do lopte. Unčanin ponovo, Unčanin. I bit će koraci, da, da. Dobro su to arbitri primijetili. Hoće li sada Živanić biti uspješan? Hoće, njegov četvrti pogodak za smanjenje rezultata 15-12. Počeo je upravo i 24. minut prvog poluvremena. Ono što je zanimljivo, još nismo vidjeli ni jedan time-out, ali vidimo da trener gostiju ima namjeru, pitanje je Nežad Zaimović, deveterac za dvorac Antela. Mijatović, Daničić, Daničić! Kada je malo ko to očekivao, Daničić je uputio udarac, postigao svoj šesti pogodak. Na nepropisan način zaustavljen je Bjelopoljak. Ponovo Anitović u igri, odlazi na poziciju pivotmena. Kurić, Jovanović, Bjelopoljak, ne uspjeva tamo da proigra Anitovića. Mijatović, Mijatović, Čeranić i sada pogodio. Prvi gol za Marka Čeranića. Borac vodi 17-12 u 25. minutu prvog poluvremena. Jovanović, Bjelopoljak. I evo sada, dakle, prvi timeout u 25. minutu pri vojstvu borca od 17-12. Istekao je taj minut odmora koji je zatražio trener gostiju Nedžad Zaimović, dakle u tom 25. minutu da sada i dodatne savjete svojim igračima kako bi i možda nešto bolje odigrali nešto više od 5 minuta koliko je ostalo do završetka prvog poluvremena meča šestog kola Premier lige BiH u kojem borac ima prednost od 17-12. A gosti su u napadu Jovanović, Bjelopoljak, sada ide lopta za kapitena Purića. Jovanović, Živanić opet sa krila, Živanić i Brane Ubišević. Njegova devijeta odbrana ostaje 17-12. Bojan Ljubičić, zaista treba ga pohvaliti, kao i Dejana Unčanina, a ovo da slobodno kažem, dvojica veterana u redovima Borac Centala, igraju zaista sjajno. Nježić, Nježić, pogodak. Još jedna sada intervencija Ljubišića. Sada Čeranić, Čeranić, sada je dosta lagano pogodio Marko Čeranić. Nije ovaj put dozvolio Ljubiću da se istekne. 19-12. Kakav sada ide u novi napad? Kurić, Jovanović, Kurić, Šutirali, Ljubiši Žani, 11. njegova odrana, Hercegovac, Nježić, Daničić, Mijatović, može da šutira, ali nema sreće večeras, pogađa stativu, ostaje 19-12. Zaista i veliki broj golova u dosadašnjem dijelu susreta, 31. Ukupno 19 borac, 12 skakanja. Ponovo arbitri iz Ljubuškog traže da se očisti parket, ali
To kao da klinci koji su zato zadržani nisu primijetili, tek sada uslijedit će intervencija. 3 minute i 25 sekundi je do odlaska na odmor. Banjalučki sastav ima sigurnu prednost. Jovanović, Papurić, Živanić, Jovanović, izblokirano je na kraju i Ljubiš u zranju. Čeranić, Čeranić i gol, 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 gol! Lov udarac Čeranića i evo već je njegov treći pogodak za kratko vrijeme, sada je 20-12. Sada gosti da provoka, ne, tamo je prestupio Edin Sinanović, a sada ponovo Čeranić, ponovo u prilici i opet je on se spasio. 21-12, zaista sada i mnogo bolja igra izabranika trenera Bojana Unčanina. Kurić. Ćelić je napravio prekršaj. Nešto više od 2 minuta je do završetka prvog polovremena. Kurić. Sada je Čeranić oduzeo loptu, na kraju Jovanović je napravio prekršaj, bit će vraćeno to na mjesto gdje je napravljeno. Ćelić, Ćelić! Mlade se 2-12, ubjedljiva prednost sada borca. Ćelić da pravi prekršaj nad Jovanovićem. Biće sedmerac, samo da vidimo. Neće biti isključenja, ali biće drugi sedmerac. I ponovo prilika za igrača sa brojem 11, Admira Purića, da se upiše sa strelce. U strelce jednom je šutirao i pogodio, da vidimo hoće li sada biti uspješan, hoće. Zaista, siguran je bio Admir Purić, 22-13. Purićev četvrti gol, a upravo je počeo posljednji 30. minut prvog polovremena. Borac je u napadu. Nježić, Unčanin, Daničić, ide lopta ka Mijatoviću, Unčanin, Daničić, Mijatović, Mijatović, Daničić, Čeranić, dobra je to bila kombinacija i zadnjica. Onako kako se i očekuje, 23-13. 20 sekundi do odlaska na odmor, vjerovatno i posljednji napad u ovom prvom polovremenu. I to za goste. Ćelić pravi prekršaj nad Purićem, nema još mnogo vremena. Posljednjih 10 sekundi se igra u Goriku u ovom prvom polovremenu. Sada Hercegovac na nepropisan način zaustavlja Zvekića. Daničić, hoće li odmah šutirati? Daničić će li pogoditi? Neće braniti to. Na kraju Ljunić. Završeno je dakle prvo polovremena, prvenstveno kvalifikacija šestog kola Premier lige BiH, ovdje u dvorani Borik. Borac protiv Kakljeva vodi sa 23-13, mi ćemo se javiti početkom drugog dijela igre. Moram pokidati ranije kad kodaj. Zatrlo. Poštovani gledalci, još jednom vas pozdravljamo iz sportske dvorane Borik. Očekivanje smo početka drugog polovremena. Prvenstvene utakmice šestog kola Premier lige BiH, poslije prvih 30 minuta Borac protiv Kakljeve vodi sa 23-13. I vidimo odmah na početku ovog drugog dijela, na golu je sada kod domaćih Slađan Subotić u vremenu 14, a u igri prvi put su i dvojica krila, na desnom tamu broj 7 Vladan Đurđević, a ovamo lijevo sa brojem 19 Nebojša Jovanović. Nastavljam dakle susret, prvi napad imaju domaći igrači. Evo Jovanovića, pa sada Mijatović šalje loptu Daničiću.
Mijatović, Daričić, Unčanin, Mijatović, još se nije upisao u prijeze, i evo konačno i njegovog prvog pogotka. 24-13, da vidimo ko će to na dva minuta, mislim da je to u pitanju Jovanović upravo tako. U 31. minutu sa vremenom 4, Nikola Jovanović. U prvom poluvremenu samo jedno isključenje, i to u redovima domaćih, kojeg je zaradio Duško Hercegovac još u 9. minutu susreta. Prvi napad u nastavku za goste. Hasibović, i malo sada da Jovanović posjeća akciju. Kaknja. Hasibović, ispala mu je lopta, ali sudije smatraju da je napravljen prekršaj nad Hasibovićem. On će upravo izvesti ovaj deveterac. Jelopoljak blokira Hercegovac, ali je dosuđen novi prekršaj. Bojan Ljubišić je u prvom poluvremenu imao 12 odbrana, vidjet ćemo koliko će biti uspješan Subotić. Ne uspjeva sada da zaustavi šut Hasibovića, njegov prvi pogodak. 24-14, naravno za Borac, koji je u prvom poluvremenu imao 4 sedmijeca, sa 4 je iskoristio, a 2 su imali gosti, naravno onda su i realizovali. Mijatović, Daničić, Unčanin. Ponovo Unčanin, Mijatović, sjajno ovamo za Jovanovića. I evo Ivan se upisuje u svijelce, 25-14, Nebojša Jovanović. Još 25 sekundi, Kakan će imati igrača manje. Jelopoljak, Hasibović. Malo čas je bio precizan i sada, dakle, sa igračem manje, 2 gola postižu gosti i oba preko Sandina Hasibovića. Daničić, dobro, ovo bi trebalo biti sedmjerac, da. I Bjelopoljak je sada zaradio isključenje. A Unčanin ponovo pokušava sa linije 7 metara. I ovog puta je uspješan, 6. put večeras. Dakle, ponovo Kahan ima igrača manje. Imaju napad Hasibović. Nije mu dozvolio Mijatović da nešto više uradi. Purić. Ovo sada za novo, ali sada Subotić brani šut Živaniću. Njegova prva odrana, evo sada Hercegovca. Ali da vidimo, ipak pogodak. Ipak pogodak, učinilo mi se da će Lilić zaustaviti i ovaj šut. Ipak Hercegovac je pogodio mrežu za 27-15. Prekršaj sada nad Nikolom Jovanovićem. Hasibović. Jovanović. Mijatović mu izbio loptu, ali sudije su dosudile prekršaj. Kurić. Novi prekršaj domaćih, ovog puta nad Hasibovićem. Jovanović, Hercegovac je izblokirao njegov udarac. Evo sada ovamo ima Jovanović, sam je. Jovanović i ponovo Lilić brani. Nevjerovatno. U 3 navrata su domaći imali ispred sebe samo Lilića, a on je sa 3 puta dobro reagovao, prvi put Mijatović, drugi put Čeranić i sada Jovanović. A Hasibović pogađa 3. put, večeras, zanimljivo, sva 3 gola je dao u drugom poluvremenu. Šešić je sada prvi put igrao. Čilović udarac Mijatovića, njegov drugi pogodak.
28, 16. Hasibović, ispala mu je lopta, međutim, bit će prekršaj. Vjerovatno će ga izvesti Hasibović, upravo tako. Kompletni su sada i gosti iz Kaknje. Ušao u igru sa brojem 10, Amar Anitović. Ivanović. Burić. Ponovo Hasibović. Četvrti put je uspješan. 28-17. Da vidimo, neko je zaradio isključenje od 2 minuta. Ako se ne varam, to je Dejan Šešić. Sada će dakle domaći naredne 2 minuta biti s igračem manje. Vidjeli ste, Dejan Šešić je zaradio to isključenje. Čekamo sada i prvi gol Đurđevića. Jovanović, Daničić, Mijatović, Mijatović. Će prekršaj za Bora Centar. Mijatović nije uspio da proigra Hercegovca, ali je dobio prekršaj. Daničić za Đurđevića, sjajna je to bila akcija, međutim desno krilo domaćih nije uspio da matira protivničkog golmana, ostaje 28-17 u 37. minutu susreta. Jovanović, Hasibović, Leda Purić, Živanić s krila pogađa. Njegov peti pogodak, prvi u drugom polovremenu za 28-18. Ide se na napad borca, Daničić, Đurđević, Mijatović, Daničić, još nije postigao pogodak u nastavku meča, Mijatović, Jovanović je napravio prekršaj, a sada tamo kapiten gostiju pokazuje arbitrima da treba da se očisti parket. Nastavljamo dakle duel ovdje u Jeboriku. Avanja Lučevi su u napadu. Mijatović. Biće novi prekršaj. Mijatović pogađa. Srđan Mijatović, treći njegov pogodak, a odmah brzo uzvraćaju gosti preko Purića. Peti njegov pogodak, 29-19. Plus 10 je za Bora Centale. Vraća se Šešić u igru, istekla je ta kazna od 2 minuta. Evo ga sa loptom. Daničić, Mijatović. Mijatović, mali prekršaj od strane Purića, ima. Dobro je to primijetio arbitar Žarko Hrstić. Šešić, Daničić, silovito ali neprecizno, ostaje 29-19. Hasibović, Jovanović, i sada griješi Jovanović, ko će osvojiti loptu. Daničić se bacio tamo poput fudbalskog golmana, ali nije uspio da dođe na kraju do lopte, bit će napad za Kakanje. Sinanović za Jovanovića, sada Purić. Griješi sada kapiten gostiju, Hercegovac je došao do te lopte, Daničić prema Jovanoviću, Hercegovac, brani to Lulić, ali bit će prekršaj za Banja Lučane. Ovaj deveterac izvešće Hercegovac.
I evo sada, prvi put večeras u igri kod domaćih sa brojem 13, Arsenije Bubić. Ima sada loptu Mijatović. Evo Bubića, Mijatović, ponovo Bubić, dobila lopta u nogu tamo Sinanovića. Zato će biti dalje akcija Bora Centela, minut je 40. 29-19, ubjedljiva prednost za domaći tim. Šešić, Mijatović, Mijatović, ali brani Tolinić. Ide brza akcija Kaknja. Ne uspjeva Živanić da matira Subotića, dobio je deveterac. Hasibović, Purić. Purić, napada ga tu odmah. Bubić, umalo sada Mijatović da prekine akciju gostiju. Hasibović, Purić, riješi ponovo kapiten gostiju, oduzeo mu loptu Đurđević, Mijatović, ima vamo lijevo Jovanovića, ali se odlučio za Bubića. Sada Jovanović dolazi do lopte, prekršaj pravi Živanić. Mogli su sada Banja Lučani brže da završe ovu akciju, ali i dalje imaju loptu svojim rukama Šešić, Bubić. Hercegovac, silovit je to bio udarac, ali nema promjena rezultata, ostaje 29-19. Purić ponovo griješi, ali nekako je uspio Hasibović da zadrži loptu svojim rukama. Hasibović brani sada Subotić. Druga njegova odbrana. Ćelić je sada u igri umjesto Hercegovca. Mijatović vraća loptu Bubiću, a ovaj Šešiću. Đurđević. Bubić. Šešić. Bubić. Vidimo ko će uputiti udarac. Prijeti pasivan napad, morat će neko da šutira. Đurđević, niko se nije još odlučio. Bubić, Šešić i sada arbitri su ga sudrovati. Gostima Živanić, Živanić i pogađa. Šesti gol za Živanića koji je smanjio prednost Gorca sada na 29-20. Bubić, ide lopta Mijatoviću. Bubić, Bubić, ali ništa od njegovog prvog pogotka. A možda će uskoro i trener Bojan Lučanin uzeti timeout. Riješi sada Hasibović, ne dolazi lopta do Sinanovića. Bubić, Jovanović, Jovanović, ali veliki promašaj. Veliki promašaj je sada Nebojše Jovanovića, ostaje 29-20. Riješi sada Nikola Jovanović, Mijatović šalje loptu Đurđeviću, prilika za njegov prvi pogodak, da. Rekao bih u pravo vrijeme, 30-20. Vladan Đurđević, gol broj 1. U 44. minutu, ali treba reći da on je igrao upravo u poluvremenu. Purić, Živanić, ali brani to Subotić. Treća njegova intervencija, Danicić, Bubić, Bubić sada može da pogotka, da, da! 31-20, Arsenije Bubić, prvi njegov gol u večerašnjem dvoboju.
51-20 plus 11 za Borac Antalija. Urić. Šešić pravi prekršaj, deveterac Sinanović ga je izveo. Bjelopoljak, Hasibović. Urić za Živanića. Onovo kapiten gostio je kod lopte, a na kraju uspješan je Amar Anitović, 31-21. Bubić, uspala mu je lopta, ali napravljen je prekršaj nad ovim dragim igračem. To je zadnje sa Slobodanom Mijatovićem, član juniorske reprezentacije Srbije. Danučić nedavno je dobio poziv za reprezentaciju BiH i ovo će biti sedmerac. Sedmerac broj 6, samo da vidimo hoće li ga sada izvesti Đurđević. Da, upravo on. Tri put je bio uspješan Nježić, dva put Tunčanin i evo sada i prve prilike za Đurđevića. I on je zaista precizan, cjelovito je to bilo, 32-21. Drugi gol za Vladana Đurđevića. Gosti u napadu. Bjelopoljak. Purić. Purić. Osuđen je prekršaj. Purić, Bjelopoljak, ali griješi sada odužen loptu Daničić, međutim oglasio se sudija Krstić, a trener gostiju zatražio je novi timeout u 46. minutu pri vodstvu borca od 32-21. Očekujemo dakle nastavak prvenstvenog dana, 6. kola Premier Ligi BiH ovdje u Slavskoj dvorani Borik. Minut je 46. a Borac ima uvjerljivu prednost protiv Kaknja, 32-21. Sada Kuriću tamo ispala lopta i Subotić treba da vrati u igru. Daničić ide brz napad, Šešić, Bubić, Bubić! Novi njegov pogodak. 33-21, Arsenije Bubić. Gol broj 2. Ovdje je podano rješeno pitanje pobjednika. Samo trebamo čekati kraj i da vidimo koji će biti konačan rezultat. Šta sada sude arbitri? Žarko Hrstić iz Ljubuškog, da tamo pominje Anitovića i mislim Šešića. Bjelopoljak, Hasibović. Uspješan tamo. Uspješan tamo na liniji od 6 metara bio je da vidimo ko od gostujućih igrača. Ono što je evidentno to je da je Bubić zaradio isključenje. Ne, ipak Ćelić, a gol je postigao Bjelopoljak. Njegov drugi pogodak, prvi u drugom poluvremenu. Dakle, ipak je Đorđe Ćelić zaradio ovo isključenje. Nastavljen je Bubić, Daničić, Šešić, ali bili su to koraci. 33-22 vodi Borac. 48 minuti, novi pogodak koji postiže Bjelopoljak. 33-23. Bubić, Jovanović, Daničić šalje loptu Šešiću, koji se nije upisao u strelce, naravno do sada. Daničić, Šešić, možda je sada prilika, silovito, ali dosta neprecizno, ostaje Borac 33, Kakanje 23. Bjelopoljak vraća loptu Kuriću, a ovaj za Hasibovića. Bjelopoljak,
posebno ove dva posljednja pogotka za Kakanje. Sinanović našao je nekako put do gola, zanimljivo je njegov prvi pogodak. A prilično dosta vremena je proveo u igru. Još 12 sekundi, domaćin imaće igrača manje. Mislim da će Hercegovac ući u igru. I ipak je Đorđe Ćelić. Da, ipak kapiten domaćin je izdržao kaznu 2 minuta i on se vraća u igru. Daničić za Ćelića i pogleda to. Samo što je ušao u igru, oto kapiten postiže prvi pogodak u drugom polovremenu, ukupno 4. 34-24. Hasibović. Kurić za Bjelopoljka. Bjelopoljak, ali nije mogao tamo pored Šešića i Đurđevića. Anitović treba da uzme ovaj prekršaj. Kurić za Anitovića, ali dosuđen je novi prekršaj za goste. Sada stiže i podrška za domaće igrače, iako oni imaju ubjedljivu prednost. Borac je pošten Radacu da je dolaz do perioda skandiranje. Borac, Borac. Zaista, da služili su to igrači Kaljevičkog tima. A novi pogodak je pozdravio Bjelopoljak. 34-25. Gubić! A sad ja bih rekao da se malo i on osilio. Treći njegov pogodak. 35-25. Eto je Borčeva budućnost. Arsenije Gubić, Srđan Mijatović. Tu je Miloš Nježić, Dejan Šešić, igrači na koje se može i mora vrlo ozbiljno računati. Anitović promašaj, ali dosuđen je sedmerac. Prvi u nastavku meča, ukupno treći. Kurić je ta dva realizovao u prvom polovremenu. Da vidimo može li Arman Beširović da zaustavi igrača gostiju sa linije od 7 metara. Kurić šutira Beširović. Beširović brani! Nije uspio ovaj loptu. Beširović je to odbranio. I ostaće on na golu. Prva njegova odbrana. Ostaje 35-25. Kurić je pokušao lob udarcem da ga matira sa linije od 7 metara, ali nije se dao prevariti Beširović. Ćelić hoće li zadržati loptu? Hoće, ali brani sada Lunić. Međutim, Daničić to ispravlja. Prvi njegov pogodak u nastavku, sjedni ukupno 36-25. Banja Luka, Banja Luka, Borac, Borac, to sada stiže sa tribina Banjalučkog hrama sporta. Naravno, podrška igračima u plavoj sportskoj opremi, šampionima BiH, koji su i u tekućoj sezoni favoriti za šampionski tron. Biće Novi Sadmerac. Odmah je tamo sudija Krstić pokazao da će to biti Sadmerac, broj 4 za goste. Sada Anitović, igrač nad kojim je napravljen prekršaj. Beširović opet na golu, ovog puta je gol. Amar Anitović pošao drugi pogodak. Komnenović je u igri, Marko Komnenović, koji je letos došao iz Sarajevske Bosne, inače povrijedio je ruku u prijateljskom meču protiv Crvene zvezde i evo ga sada
vrati se, neće biti priznat pobjeda Kubovića. I večera se, dakle, dobio priliku. Novi sedmerac i bit će čini mi se i izučenje. Da, ponovo za kapitena Ćelića. Ponovo za kapitena Ćelića, sada u 53. minutu. I evo petog i sedmerca za goste. Ponovo Anitović, a Bečirević je na golu. Pogodak. 36-27. Anitović postiže treći pogodak. Jedan je dao iz igre, a dva sa linije 7 metara. 53. minuti susreta. Još jednom ponovit ću da je ovdje sve podano rešeno, samo ćemo sačekati konačne rezultate. Bubić, Komnenović. Komnenović izblokira njegov udarac, bit će nastavak akcije za Banjalučane. Đurđević prema Bubiću, ovaj za Mijatovića. Jovanović. Bubić. Komnenović. Komnenović za Đurđevića, ali napravljen je prekršaj. Bubić. Prijeti pasiva napad i pohvalno to sada bio šut i pogodak za Marka Komnenovića. Njegov prvi pogodak 37-27. Bjelopoljak nema gola, ali novi sedmjerac i još jedno isključenje. Još jedan igrač Borca odlazi na klupu, to je Komnenović. 54. minutu sada domaćini imaju dva igrača manje. Može li sada Bečirević odbraniti šut Anitoviću? Može! Valjda me je čuo. Drugi odbranjen sedmerac za Armana Bečirevića. Ponovo je lopta za Kakanj, Bjelopoljak. I dalje Banja Lučani s dva igrača manje, Živanić, ali Beširović brani u pravom trenutku. Svaka čast i Beširoviću. Za 10 sekundi moraš je dobiti jednog igrača. Sprema se Hercegovac da uđe u igru. 55. minut. Mora centili u napadu. Ima prednost 37-27. Sada samo s igrače manje. Duško Hercegovac odlazi na poziciju pivotmena. Bubić šalje loptu prema Đurđeviću. Hercegovac, da vidimo hoće li neko uputiti udarac. Moraće, jer prijeti pasivan napad. Bubić. Bubić prekršaj, ali odmah će neko uputiti udarac. Mijatović. Mijatović i gol! 38-27. Avan kada su sudije spremale se da oduzme loptu domaćima zbog pasivnog napada, Mijatović je na velomajstorski način postigao novi pogodak. Minut je 56. Gosti u napadu, Sinanović, Purić, Bjelopoljak, Jovanović, Purić, ali sada Jovanović je odbranio to. Ide tu Mijatović, Mijatović, Mijatović i Branilović. Desita njegov odbrana, sada je malo Mijatović bio sebičan, možda je mogao loptu tamo proslijediti prema Đurđeviću, ovako. Novi napad je za Bora Centele, Mijatović sa Bubića. Vraća se i Komnenović, kompletni su Banja Lučani. Evo Komnenovića, Mijatović. Sjajna sada akcija i još bolja završnica Nebojše Jovanovića. Drugi njegov pogodak, 39-27, zaista sjajna sada je to bila kombinacija Mijatovića i Jovanovića, a ovaj drugi je i efektno završio akciju za svoj drugi pogodak i za ponovo plus 12, 39-27 u 57. minutu utakmice, dakle sam je finiš ovog duela, najvećemo još jednom pogodati. Daborac u narodnom kolu igra veliki derbi.
Uzeli smo protiv izviđača, a tam dočekuje Maglaj 18. novembra u Borni Kjeđe Bastina iz Visokoga. Jovanović, Jasinanović, nema pitanje Nikola Jovanović, preti sada i pasivan napad gostima iz Kaknja. Hasibović, Jovanović, Jovanović, brani to Beširović, ali tamo Bjelopojak dolazi do lopte. Biće i dalje lopta za gostujući sastav. Burić, Hasibović, Sinanović, ispala mu je lopta, ali da vidimo, žali se sada na povredu Komnenović. Čini se da je u pitanju zglob, skočni zglob lijeve noge. Poznat je tu. Figa Nina Borović, fizioterapeut, šampiona BiH. Nadamo se da nije ništa, da nije u pitanju teža povreda. Eto, rekao sam prije nekoliko trenutaka, Marko Komnenović je u onom prijateljskom meču protiv Crvene zvezde iz Beograda ovdje doživio prelom ruke, oporavio se i ovo je večeras prvo njegovo izdanje. I evo sada je nezgodno tamo pao, povredio, čini mi se da li skočni zglob ili koljeno. Još uvijek se ukazuje medicinska pomoć Komnenoviću. Oni, Dejan Šešić, bili su jedno vrijeme van stroja. Obojica su se oporavili i sada jedino trener Bojan Ančanin ne može da računa na Nemanju Bezbradicu, za koju je završena sezona, naravno zbog povrede. Šteta zaista, jer ipak i Bezbradica jedan je sjajan igrač i koji bi mogao dosta pomoći ekipi u tekućoj sezoni Premier Lige BiH. Ipak Marko Komnenović sa bolnom motivacijom i pomoć svojih saigrača napušta igru. Ono što se nadamo da nije ipak u pitanju teža povreda i da će on biti na raspolaganju u stručnom štabu već za narednu utakmicu koju borac igra u Ljubuškom sa izviđačem. Očekujemo dakle nastavak ovog duela. Gosti iz Kaknja imaju napad. Do kraja susreta još je 3 minuta i 8 sekundi. Borac je 39, Kaknja 27. Vratio se i Šešić u igru. I zaista i dalje stiže podrška igračima Borca. Nastavljamo dakle duel. Hasibović, sada Purić. Jovanović, Jovanović pogađa. Tek drugi njegov pogodak, prvi u nastavku, 39-28. Spominjao sam tu jedinu pobjedu Kaknja i to protiv Sarajevske Bosne, kada su postigli 44 gola, ali su i primili 38 i odnosu do najefikasnijih ekipa. Mijatović za Bubića. 2,5 minuta je do završetka meča. Bubić. Mijatović došao je do lopte, biće deveterac. Kazi je arbitar Hrstić da je tu bila guranja. Mijatović. Šešić. Šešić je ovo i on pokud gola. Zaslužio je to Dejan Šešić. 40-28. Posljednja dva minuta igraće se u dvorani Borik. Dosuđenje je deveterac za Kakanje. Hasibović, Purić. Poljak, nema gola, ali dolazi lopta do Sinanovića. Da vidimo, kažu arbitri da lopta pripada domaćim igračima. Mijatović,
Ljubića, Mijatovića, Šašića. Mijatović za Dejana Šešića, Bubić, Mijatović, Mijatović i kakav je, to je sada bio potez Mijatovića, 41-28, njegov peti pogodak. Sada Mijatović pravi prekršaj nad Zvekićem, počeo je poslednji 60. minut susreta. Hasibović, Jovanović, nema Zekiću, ali Mijatović se tamo hrabro bori, biće deveterac, nema još mnogo vremena, 30 sekundi, Purić, Adam Mijatović oduzima loptu, Đurđević, Đurđević ide sam da završi akciju i pogađa. Treći gol Đurđevića, 42-28, još 15 sekundi do kraja susreta i ko se prilicira u poslednji napad i to za goste. Jovanović, Hasibović, Turić izblokirano i kraj susreta, dakle borac je zabilježio petu pobedu. Samo da je kakav je više neko zasluženo sa 42-28. Eto, poštovani gledalci, mi vas pozdravljamo iz sportske dvorane Borik, a vi naravno i dalje pratite program RTL televizije.